Dakle, priča se pojavila ni iz čega, e, kao navodno skreteni pažnji na to da neko nije smeo do sad, da je neko do sad krio, da neko do sad nije hteo da, da je nekom bilo za... Mislim, e, ko, ko, ko su ti koje oni zapravo pitaju e, o uzroku smrti pokojnog Cvijana, kome se zna od prvog dana, dakle... Ja... Verujte, ja sam verujte bez teksta. Zaista odakle vam obraz? Kako vas nije sramota? Ko je to trebao da pokrije? Mislim da sakrije istinu. I zbog čega? I šta su u stvari danas insinuacije? Kao što su toliko puta bile insinuacije? To je nekrofilno targetiranje, mislim... To je nekrofilno targetiranje, mislim... Da li ga razumete? i tu na... Da, ja. da i to je, to, je, to je u stvari, mislim, tu naravno pre, prednjoči uh, Marinika Tepić kao neko koji ipak, mislim, i radi ideološke uh, ideološki uh, to ja zajedno. Ja moram da vam postavim jedno moguće glupo pitanje. Uh, zaista bez ikakve potrebe. Ali svete gluposti Jel, pa mislim ako već sumnjate je da da a, u tom u to kako kako je on a, a, kako je on čovjek umro a... ja zaista želim da budem nekako i pristojna ja znam da vi morate pa ja ne znam da kažete ne znate koliko me baš briga za građane Republike Srbije ali da rasporedite raspored, a, da vi to ali razumete to su te pare nema drugih para Vama je bilo je važno, nije bilo važno to. Mi smo svi zaista kriminalci, mafija koja, mislim, kako drugačije nazvati. Pa mislim, zaista odakle vam obraz? Kako vas nije sramota?